Treći dan skupštinskog zasjedanja posvećenog preispitivanju povjerenja vladi Mila Đukanovića protekao je dominantno u raspravi premijera i opozicije o regularnosti izbora. Konačno je na dnevni red stigla i ponuda pozitivne da opozicija uđe u vladu i na taj način kontroliše upotrebu državnih resursa u oči narednih izbora. Đukanović je nagovijestio da je taj plan za DPS prihvatljiv jer i njegova stranka želi da se otkloni nepovjerenje u izborni proces. Kako ćemo otkloniti tu sumnju? Pa tako što ćemo omogućiti i drugima koji sumnjaju da zajedno učestvujemo u kontroli upotrebe državnih resursa. Kako drugačije? Ja ne vidim kako. Sve ostalo biste smatrali, da kažem, nekom jeftinom i praznom političkom retorikom i političkim trikovima. Ne, znači podrazumijeva se da da. Izvolite da iskontrolišemo kako se upotrebljaju državni resursi. Nepoznanica za opoziciju nije samo stav vlade, već i kako pozitivna zamišlja tu vladu. Zna se da cijela opozicija već duže vremena traži prelaznu vladu, da traži učešće opozicionih partija u vladi. Kako oni ovo daju predlog, za kakvu ovo vladu? Zar je neprecizno ako tražimo da se obezbijedi učešće parlamentarne opozicije u radu ministarstva na onim pozicijama na kojima mogu kontrolisati finansijske tokove, zapošljavanje, socijalna davanja i slično, kako bi bile spriječene zloupotrebe državnih resursa u izborne svrhe. U SNP-u ipak nisu do kraja zadovoljni objašnjenjem pozitivne i smatraju da im je priča o platformi samo alibi da daju podršku vladi Mila Đukanovića. Ako ovo hoćete da nametnete, da bude tema razgovora prije nego što se izjasnimo o povjerenju vladi ili da bude alibi za glasanje o povjerenju vladi, onda je sve ovo zamajavanje. Dakle, nije nikakav alibi. Poželim da vam kažem, evo, znamo se i kao kolege, ovdje pokušavamo, vrlo jasno i to da vam kažemo, da koristimo politički moment. Za opoziciju je sporno i to što je pozitivna spremna da vjeruje na riječ Đukanoviću i DPS-u da će nakon dobijanja podrške ispuniti njihove zahtjeve. Vi ulazite u rizik, gospodine Tuponja, da vladi i DPS-u kao ključnom konstituentu vlade i vlasti omogućite stostruko povogodniju poziciju nego što bi bila kada bi izglasali nepovjerenje vladi. Pravi put za formiranje vlade koja je bila iza stabilnosti jeste izraz nepovjerenja ovoj vladi. I dok je opozicija većim dijelom a priori protiv plana pozitivne, lider SDP-a Ranko Krivokapić, koji je najavio da će glasati protiv vlade, smatra da njihovu ponudu ne treba odbaciti bez obzira da li će vlada pasti ili ne. Znači, sve je tu jasno. Ako vlada želi podršku, podržat će ovaj dokument. Ako opozicija želi dijalog, podržat će ovaj dokument. Premijer Đukanović najavio da će konačan stav o platformi pozitivne iznijeti u završnoj riječi, a od njegovog odgovora, kao što je i najavljeno, zavisit će da li će pozitivna dati ili ne podršku njegovoj vladi.